5. Miljana Marković, Savez slijepih Crne Gore može se pohvaliti brojnim aktivnostima u 2014. godini i na domaćem i međunarodnom planu. Ambiciozni su planovi za ovu godinu. Intervju sa predsjednikom Saveza Božidarom Dendom. Audio prilog. 2014. godinu u Savezu slijepih Crne Gore obilježile su brojne aktivnosti. Bila je to izborna godina i na lokalnom i na republičkom nivou. Gospodine Dende, sa ove vremenske distance, kako ocjenjujete rezultate promjena koje su uslijedile zbog promjena u pojedinim organizacijama? Odnosno, da li mislite da su novi, ali i stari, novi rukovodioci spremni da odgovore obavezama koje su iz dana u dan sve veće i zahtjevnije? Promjene su bile potrebne u nekim našim organizacijama na terenu, ali nisu se dogodile svuda gdje su bile potrebne. Tamo gdje su se dogodile, a mislim prije svega na pljevaljsku organizaciju, donijele su značajne pomake na bolje i rezultate koji su vrlo brzo bili više nego očigledni i zapaženi. Rukovodioci u većini naših organizacija spremni su da odgovore svojim obavezama, a tamo gdje to još nije slučaj radit ćemo na izgrađivanju, unapređivanju i razvoju kapaciteta naših osnovnih organizacija. Ogroman kvalitativni pomak u tom smislu dogodio se u barskoj organizaciji, gdje je prije više od 2 godine na čelo organizacije došao kolega Vesko Joketić, a evo sada i u pljevaljskoj organizaciji, gdje su kormilo preuzeli novi funkcioneri Žana Đak, Čić, Rukija Ciguljin i Mileta Marković. Značajan pomak dogodio se i u podgoričkoj organizaciji, gdje je Čedo Lazić kao novi predsjednik, nedavno za sekretara organizacije, doveo mladu i izuzetno ambicioznu i perspektivnu koleginicu Stefu Adžić. I to se odmah osjetilo kroz njihov timski rad na pripremi jednog izuzetno kvalitetnog projekta, koji ima velike šanse da prođe na konkursu raspisanom od strane Zavoda za zapošljavanje Crne Gore. Taj projekat je težak 65.000 eura i usredsređen je na formiranje Brajeve štamparije u podgoričkoj organizaciji, gdje će se štampati natpisi za prehrambene i higijenske artikle u trgovinama. To je inače obaveza trgovaca i trgovačkih lanaca prema novom zakonu o zaštiti potrošača. Pored podgoričke organizacije koja je u tom projektu nosilac, uključene su još 3 naše lokalne organizacije, Barska, Nikšićka i Pljevaljska. I u njima će također u sklopu toga projekta biti pokrenute iste takve Brajeve štamparije. Nikšićka i Bjelopoljska organizacija odranije su poznate kao one koje u kontinuitetu rade dobro i uspješno. Za Kotorsku i Beransku vjerujemo da će biti još bolje i da će naći načina da se izbore sa izazovima sa kojima se suočavaju u svom radu kako bi bile još uspješnije. Kroz svoju dugu tradiciju Savez slijepih Crne Gore pokazao je da je sposoban boriti se sa brojnim nevoljama kojih je nažalost znalo biti dosta. Jedna od najvećih svakako su financije. Da li je u prošloj godini bilo dovoljno sredstava za realizaciju svih zacrtanih aktivnosti? Nije ni u prošloj, ni u prethodnim godinama. I uopšte neće biti dovoljno sredstava niti u ovoj, niti u narednim godinama, sve dok sa ovog nesigurnog pređemo na novi siguran i pouzdan način finansiranja. Mi zapravo svake godine krećemo od početka u tešku i neizvjesnu trku za sredstvima i sve zavisi od toga da li će naši projekti proći ili neće. To se naročito odnosi na naše lokalne organizacije, pa i na Republički savez u određenoj mjeri, jer i on, uprkos sredstvima koja ostvaruje od zakupnina, ipak nema dovoljno financija za sve svoje programe i aktivnosti. Što biste od realizovanih projekata ocijenili kao najbitnije u godini za nama? Ima više stvari koje ravnopravno konkurišu za taj epitet i teško je reći šta je značajnije. Da li proširenje zakonodavnog okvira gdje su usvojeni novi zakoni o zaštiti potrošača i izboru odbornika i poslanika, kao i neki drugi sa povećanim obimom prava za osobe sa invaliditetom uopšte, pa tako i za naše članove, ili pak izlazak iz dugogodišnje agonije sa imovinsko-pravnim zavrzlamama u odnosu sa glavnim gradom, u koju je Savez dospio nesavjesnim i neodgovornim odnosom pojedinih funkcionera Saveza iz prethodnog perioda, ili novi uspjesi na međunarodnom planu gdje smo uspostavili nova prijateljstva i blisku saradnju sa nacionalnim organizacijama slijepih i slabovidih u Sloveniji, Italiji, Bugarskoj, Rusiji i još nekim zemljama.
pri čemu smo takođe uspjeli da održimo izuzetno dobre odnose i kvalitetnu saradnju sa Savezom slijepih Srbije, Republike Srpske i Federacije BiH, zatim Hrvatske, Makedonije, Albanije, kao i sa Udruženjem slijepih i slabovidih sa Kosova i Metohije. U prošloj godini obnovili smo orkestar Saveza, koji je imao više zapaženih nastupa, poput onog na Bedem Festu u Nikšiću, potom u Beranama Baru, pa onda i 3. decembra u Podgorici. Bili smo domaćini organizatori uspješnog atletskog prvenstva Crne Gore sa blizu 70 takmičara. Pokrenuli smo golbal u Nikšiću i Podgorici, a očekujemo da će se pojaviti golbalisti i u drugim gradovima itd. Unaprijedili smo i osavremenili zgrade Saveza u Njegoševoj i Radoslava Burića, oformili stručnu službu Saveza, usvojili veći broj pravilnika koji ustrojavaju rad stručne službe i organa Saveza. Uspjeli smo također da dođemo do najboljih rješenja za sastav redakcije i način rada našeg časopisa. Pružali smo podršku razvoju Radija Homer i imali izuzetno uspješne nastupe na medijima povodom 15. oktobra i 3. decembra. Bili domaćini 22. sjednice Balkanskog komiteta i još jednog međunarodnog savjetovanja sa ustanovama i organizacijama za osobe bez vida i tako dalje, tako redom. To su rezultati koji govore sami za sebe bez potrebe da ih mi ovdje komentarišemo i ocjenjujemo. To članstvo Saveza zna i prepoznaje i zbog toga smo dobili tako vjerljivu podršku na izborima sprovedenim u našem Savezu prošle godine, dakle i na lokalnom nivou u Podgorici, ali i na republičkom nivou gdje su sve organizacije dale podršku za izbor aktualnog rukovodstva Saveza slijepih Crne Gore. Imam utisak i time ću završiti odgovor na ovo pitanje da je Savez do prije nekoliko godina bio ustajala žabokrečina, a da je danas bistri potok koji nezadrživo i odlučno prerasta u bistru rijeku, široku, lijepu i plavu. Jedno od pitanja koje je pokrenuto u 2014. je i status i finansiranje Saveza slijepih Crne Gore. Predlog Saveza je da se organizacijama koje okupljaju osobe sa invaliditetom dodijeli status organizacija od posebnog društvenog interesa, a to bi podrazumijevalo i stabilan i siguran izvor finansiranja. Koliko je realno očekivati da se tako nešto i dogodi u neko dogledno vrijeme? Nije mnogo realno, jer za to postoji veliki otpor u Ministarstvu rada i socijalnog staranja i kod ministra Boškovića lično. On je odbio da prihvati naš zahtjev da u program rada ministarstva za ovu godinu uvrsti inicijativu za pripremu nacrta zakona o statusu i finansiranju reprezentativnih organizacija osoba sa invaliditetom. Mi smo tražili prijem tim povodom u njegovom kabinetu i očekujemo tešku i neizvjesnu borbu po tom pitanju, ali se nećemo lako predati. Kažem, nije mnogo izvjesno, ali mi smo tu zapravo da mijenjamo stvari i pokrećemo pozitivne promjene. A ako to imate u vidu, onda i moj odgovor na ovo pitanje moram da preformulišem i da kažem kako zapravo postoji velika vjerovatnoća da će taj propis biti usvojen prije ili kasnije sa ovim ili nekim drugim ministrom. Biće usvojen jer na čelo kampanje za njegovo usvajanje stoji naš savez, a koristi od tog zakona imaće ne samo on, nego i brojne druge organizacije osoba sa invaliditetom, od kojih u sadašnjoj fazi očekujemo da nam se priključe i pomognu da dođemo do zajedničkog cilja. Na planu međunarodne saradnje Savez se može pohvaliti brojnim susretima koji su za rezultat nerijetko imali konkretne projekte od obostranog interesa. Šta biste posebno izdvojili? Već sam pomenuo uspostavljanje bilateralne saradnje sa savezima u Sloveniji, Italiji, Rusiji i Bugarskoj, kao i sa još nekim nacionalnim organizacijama s prostora jugoistočne Europe, kao što je, na primjer, Panhelenski savez i neki drugi. To su bitne aktivnosti za nas iz više razloga. Mi smo bili domaćini sjednice Balkanskog komiteta krajem septembra 2014. u Baru i učestvovali smo na više stručnih i drugih skupova u regionu. Bili smo u ovom periodu domaćini sjednice Komisije za kulturu i obrazovanje Evropskog saveza, a sve te prilike koristili smo za jačanje naših prijateljskih veza i našeg uticaja na međunarodnom planu, a to planiramo da radimo i u buduće. Kakvi su planovi za 2015. godinu?
Ove godine, krajem oktobra, u Londonu treba da bude održana sjednica Generalne skupštine Evropskog saveza i mi ćemo na tom skupu imati svoje predstavnike, a imat ćemo i svog kandidata za člana Upravnog odbora Evropskog saveza slijepih. Na predlog mojih kolega iz Crne Gore i Srbije, a uz podršku velikog broja nacionalnih saveza iz regiona i još jednog broja evropskih država, imaću čast i privilegiju da upravo moja malenkost bude taj kandidat. Mi ćemo imati kandidate i za više komisija Evropskog saveza i time ćemo, iako brojčano mala zemlja, pokazati svoju spremnost, da dajemo spremnost i na nivou Evropskog saveza, da se pitanja ljudi bez vida rješavaju što brže i efikasnije, i to kako ovdje na Balkanu, tako i u drugim sredinama i regijama. Skup u Londonu najznačajniji je za nas u 2015. i na domaćem i na međunarodnom planu, ali tu su i drugi skupovi i aktivnosti i to kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Naša delegacija boravit će u šestodnevnoj posjeti Italijanskom savezu slijepih i slabovidih od 2. do 7. februara. Imamo poziv iz Bugarske da u širem sastavu budemo njihovi gosti na proljeće, a tu je i naredna sjednica Balkanskog komiteta krajem maja u Hrvatskoj. U junu očekujemo posjetu predsjednika Sveruskog saveza slijepih i slabovidih Aleksandra Neumivakina sa saradnicima, a isto tako očekujemo posjetu predsjednika Saveza slijepih Slovenije Tomaža Vrabera, kao i još neke druge. Imat ćemo i ove godine redovne susrete sa predstavnicima Saveza slijepih Albanije i Makedonije, zajedničke aktivnosti sa savezima u Srpskoj i Srbiji, kao i sa Hrvatskim savezom, a razgovaramo i o jednom međunarodnom seminaru koji bismo mi organizovali na jesen u Crnoj Gori. Na domaćem planu također nastavljamo sa započetim aktivnostima, sa Ministarstvom rada i sa drugim resorima, a radit ćemo i na realizaciji više projekata koje je Savez dobio krajem 2014. i početkom 2015. Da li ste u Savezu dovoljno posvećeni njegovanju kulturnih i umjetničkih vrijednosti i koliko su članovi zainteresovani da budu dio tih projekata? Posvećeni smo veoma, a i naši članovi također, naročito oni mlađi, i to nam je obaveza više da na tom planu radimo i dalje sa istim pa i većim elanom. I Orkestar Saveza, a i omladinska umjetnička grupa gradske organizacije u Podgorici, koju vodi magistar Ljudmila Radović, kao i aktivnosti koje realizuje Biblioteka za slijepe i Kulturni centar Homer, sve su to dokazi koji govore da je kultura neodvojivi dio ukupnih aktivnosti koje se u kontinuitetu sprovode sa ciljem da se našem članstvu omogući ne samo uživanje kulturnih sadržaja, nego i stvaranje tih sadržaja. Jedna od lično vaših poruka koja se mogla čuti nekoliko puta tokom prošle godine jeste da je osnovni zadatak da se organizacija vrati članovima, a članovi organizaciji. Koliko ste do sada uspjeli u ostvarenju tog cilja? Tek treba da uspijemo na tom planu. Tek će u narednim godinama u jednom dužem vremenskom roku biti vidljivo koliko su se članovi zaista bili otuđili od Saveza i koliko se sada vraćaju i oni Savezu i Savez njima. Ne može se ono što je godinama rušeno da se popravi i izgradi preko noći. Ne mogu se pokidane niti tako lako i brzo povezati, ali može da se krene u taj posao i mi smo krenuli. Nije to ni malo lako, ni jednostavno, ali nije ni nemoguće. Mi smo tu i pozivamo sve dobronamjerne i korisne članove da se priključe, svako po svojim silama i mogućnostima, da zajednički gradimo našu zajedničku organizaciju na opšte dobro i za opšti interes. I to ne samo našu savezu, nego i drugih ljudi izvan njega. Povjerenje se lako gubi, a teško stiče. I najteže od svega izgrađivati međusobno povjerenje, a ovdje se upravo o tome radi. Ja vjerujem u ljude kojima okružuju i sa kojima sarađujem. Vjerujem u njihove dobre namjere čak i kada se naša mišljenja i stavovi razlikuju, jer se sada u Savezu navikavamo na demokratiju i u organima Saveza, ali i u čitavom Savezu. A to je jezgro koje će polako, ali sigurno, privući mnoge da nam se priključe u zajedničkoj borbi, da bi nam svima bilo bolje. Poštovani čitaoci Zvučne revije, razgovarali smo sa predsjednikom Saveza slijepih Crne Gore, Božidarom Dendom.